ovih dana jedna od glavnih tema u Crnoj Gori je pitanje rada kombinata aluminijuma Podgorica i odnosa sa elektroprivredom Crne Gore. Naime, prije par dana mediji su prenijeli informaciju da je uprava kombinata aluminijuma najavila svojim radnicima da se pripreme za postepeno gašenje ćelija u elektrolizi, čak i mogući potpuni prestanak proizvodnje aluminijuma od 15. decembra zbog visokih cijena struje od 1. januara, kada im ističe postojeći ugovor o snabdijevanju sa elektroprivredom. Da li će do toga doći i kakva je sudbina KAP-a, sudbina zaposlenih u toj privatnoj kompaniji, pitamo predstavnika Uniprom KAP-a Nebojšu Dožića i glavnog finansijskog direktora elektroprivrede Crne Gore Mira Vračara. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Dobro jutro. Gospodine Dožiću, da li zaista razmišljate o vašoj kompaniji o ovakvom scenariju? Mi do skoro o tome nismo ni pomišljali, ali baš smo iznenađeni, zatečeni stavom elektroprivrede Crne Gore, jer mi smo već polovinom ove godine u junu mjesecu smo poslali jedan dopis elektroprivredi Crne Gore resornim ministarstvima, ministarstvo ekonomskog razvoja i turizma, kapitalnih investicija, premijeru, EPCG-u, gdje mi tražimo da se postojeći ugovor koji je trebao da traje još iduće godine, da se produži za narednih još 5 godina kako bi mogli da planiramo našu proizvodnju i kako bi mogli da započnemo sa planiranim investicijama koje treba da budu preko 50 miliona evra. Međutim, odgovore nikoga nije bilo, ni od resornih ministarstava, ni od EPCG. Tek na našu urgenciju dobijamo dopis od EPCG 29. oktobra. To je znači skoro, neposredno. 2 mjeseca prije nego što žele da raskinu ugovor, kome nas obaveštavaju u tom pismu da oni žele da raskinu ugovor ne krajem iduće godine, već sad, krajem ove godine. Ugovor u kojem tačno piše kako treba, mogu da vam pročitam kako piše, gdje treba, kako može da se raskine, gdje piše isto da mi ne možemo da prodajemo tu struju što su neke kolege iz EPCG pokušale da insinuiraju, ali dobro, nema veze. Kombinat aluminijuma je najbolji mogući potrošač na svijetu, ne samo u Crnoj Gori. Nema boljeg. Mi trošimo veliku količinu energije i danju i noću istu količinu, ravna linija. Za razliku od svih ostalih potrošača koji troše energiju uglavnom danju pikovima. I to je najskuplja energija. Ne možemo se porediti sa elektroprivredom, sa CGS-om i CEDIS-om, ćerkom kompanijom EPCG, koji kupuju energiju za balansiranje i čija je zakonska obaveza da tu energiju kupe preko crnogorske berze. Istu takvu, za iste potrebe, za slične i liste potrebe, mi COTE uplaćamo još skuplju energiju nego te dvije kompanije. Hajde da čujemo. Ali ako pored svega toga pita da stav EPCG bude kakav je sad, nama ne prostaje ništa drugo nego da pristupimo isključenju ćelija, nadam se, planski, ako me radnici poslušaju. Gospodine Vračar, evo, cijena struje na međunarodnom tržištu je jedan od faktora koji diktiraju politiku vaše kompanije. U elektroprivredi Crne Gore navodite i saopštavate da trenutno uvozite struju po većim cijenama od one koju naplaćujete KAP. Koje su to cijene i šta ćete ponuditi u novom ugovoru i kakav je uopšte stav vaše kompanije na sve ovo što smo čuli do sada? Pa evo, što se tiče vašeg pitanja, i sami ste rekli da je došlo jednog drastičnog poremećaja okolnosti na tržištu električne energije. I berza je ta koja diktira cijene električne energije na tržištu. Kako smo i uvozno zavisni zbog hidrologije koja je, ajde da kažemo, izostala već skoro 9 mjeseci, a došlo do drastičnog poremećaja na tržištu, mi smo prinuđeni da pokrenemo neke aktivnosti u dijelu cijena i da se cijenom usaglasimo sa takvim promjenama. Istina je da postojeći ugovor je zaključen po 45 eura po megavat satu. To je već 4 ili 5 puta manja cijena od cijene koja se kreće na berzi električne energije. Istina je da se kombinat obraćao dopisom u junu ili julu mjesecu, čini mi se, i tim dopisom je tražena garancija da mi garantujemo isporuku električne energije u ugovorenom količinama, u stvari ugovorene snage i po već ugovorenoj cijeni, što mi svakako, imajući u vidu interes naše kompanije, nismo mogli da garantujemo. Po tom osnovu, kako je rekao i sam Dožić, nije se oglasilo ni resorno ministarstvo, a mi zasigurno nismo mogli da se oglasimo,
što je, ajde da kažemo, pokazalo se jako ispravnim, jer niko ne može u ovakvim okolnostima garantovati cijenu za 5 godina. Značajno je istaći ovdje, kao što je rekao Dožića, a nije u pravu da mi uvozimo električnu energiju za balansiranje sistema. Mi rezervišemo naše proizvodne kapacitete, hidroelektranu Peručicu, za balansiranje sistema. I mi ne možemo da radimo sa snagom ukupnom, već moramo 20 megavata ili 20% da rezervišemo sistema koje ne smijemo da inkorporiramo u proizvodnju da bi balansirali sistem. A koja bi to cijena, nemo da se fokusiramo na kap, bila ona koja bi Elektroprivredi odgovarala? Juče se pojavila cifra od 120 eura. Pa znate kako, mi nismo licitirali sa cijenama našim. Mi smo ponudili u svim našim dopisima, kojih je bilo 4-5, mi smo ponudili da se sastanemo. Mi smo rekli šta je naša opcija i šta je zaključak našeg organa upravljanja odbora direktora, gdje smo svi usmjereni na to prema Unipromu, koji se nadbijeva kap. Znači, mi ovdje imamo jedan trgovački ugovor. Uniprom je taj registrovani snadbjevač. Mi nemamo ugovor sa Uniprom kapom kao proizvođačem aluminijuma. Mi imamo ugovor sa Unipromom kao snadbjevačem. I Uniprom je snadbjevač Uniprom kapa. Znači, to je neka cijena gdje smo mi rekli da mi možemo za Uniprom i tako zahvalnog potrošača da idemo sa cijenom koja je 15% niža od berzanske cijene i koja će se usaglašavati svakog mjeseca. Može li to doći do kompromisa? Evo, tu ste... Pa mi smo raspoloženi. Mi smo raspoloženi za razgovor, mi smo raspoloženi za pregovore i pregovori su ti koji će sigurno definisati krajnji rok. I ja sam očekivao da će to rezultirati nekim dogovorom, a u interesu i kompanije energetske i u interesu Uniproma koji snabdijeva Uniprom kap. A ima li kap mogućnost da nađe nekog drugog snabdjevača električnom energijom, gospodine Dobrović? To da vam kažem, mi ćemo doći na pregovore danas ako treba, sutra, bilo kad. Kad nas pozovete, zakažete, mi ćemo doći odmah. Ali me zanima zašto uvoz? Zašto stalno pominje se uvoz i upoređuje se cijena crnogorska s uvoznom? Mi kad smo pravili ugovor sa vama prije 2-3 godine, mi nismo dobili željenu količinu energije. Nama je bila potrebna energija preko 100 megavata. Mi smo dobili samo 70 megavata, upravo onu energiju koju EPCG može da obezbijedi iz domaćih izvora. Rusima ste davali 120 megavata. Ranije, po mnogo nižoj cijeni. Mi smo dobili 70 megavata maksimum, isključili veliki broj ćelija i prilagodili proizvodnju. Ajde, a kombinat te 45 eura, to je najveća cijena u Crnoj Gori. Ne plaća niko već. Nisam ja rekao da vi vozite CGS, nego im prodajete za balansiranje. Najveća cijena za potrošača u Crnoj Gori je to. Kolika je cijena okruženju? Ajde, uporedimo našu cijenu sa cijenama u, da ne kažem, Amerika, Kanada, Rusija, su mnogo niže. Ajde, prosječna cijena u Evropi za kombinate aluminijuma, 35 eura. Znači, 10 eura niže nego što mi skupljamo, što mi plaćamo. A cijena za ostale potrošače u tim zemljama je više struko veća. Zašto oni daju kombinatima koje što je naš više struko nižu energiju? Šta je bilo prošle godine? Prošle godine je cijena tržištu bila prosječno 35 eura. Dolazila je ispod 10 eura. Mi smo tražili od EPCG da prilagodimo naš ugovor tržišnim uslovima. Nije bilo šanse. Tražili smo da napravimo pauzu ugovoru 2-3 mjeseca. Jer smo mogli da obezbijedimo iz inostranstva uvoz po duplo nižoj cijeni. Rekli ste da ne dolazi obzir, prijetili nam penalima. Mi smo ispoštovali ugovor. Ispoštujte vi sad. E sad, gospodine Dožiću, ukoliko bi, a naravno i vaš komentar, ukoliko bi Elektroprivreda Crne Gore nastavila da isporučuje kapu struju po sadašnjoj cijeni, kako bi se to odrazilo na cijenu za domaćinstva? Pa nesporno je da... To je ono što zanima i naše građane. Nesporno je da bi se ta cijena morala odraziti na domaćinstva. To smo mi, znači, saopštili. Mi u kontekstu ovih cijena, da bi zadržali cijenu domaćinstva, mi moramo ostalim potrošačima na svim naponskim nivoima, a posebno na naponskom nivou 110 na koji je priključen i kombinat aluminijuma, povećati cijenu električne energije. Mi smo takvu ponudu, isto kao kapu, uputili svim potrošačima naponskog nivoa, iako ih ne možemo poistovjećivati. Ja opet kažem da je ugovor sa Unipromom, trgovački ugovor, tipičan kupoprodajni ugovor, dok ugovor sa svim ostalim potrošačima u Crnoj Gori je snadbjevački ugovor. Znači, mi Unipromu prodajemo električnu energiju i Unipio je registrovan kao trgovac, kao snadbjevač. I on može, isto kao Elektroprivreda, da se pojavi na svakoj berzi, na svakom tržištu da kupuje električnu energiju.
Uniprom može od nas da kupi električnu energiju po 120 eura koliko mu nudimo i da je proda nekome drugome za 150 eura. Znači, mi u ovome slučaju mi moramo povećati cijenu električne energije ostalim potrošačima i domaćinstvima, stari građanima, na uštrb zadržavanja postojeće cijene za kap. Znači, to je neminovno. Elektroprivreda mora voditi računa o svom poslovanju. Niste mi prije odgovorili, ima li kap mogućnost da nađe drugog snabdjevača električnom energijom i što će se dogoditi ukoliko ne nađete kompromis? 500 radnika ostaje bez posla. Jeste, ostaje bez posla 500 radnika. Znači, mi ne želimo niko ništa da nam daje. Mi imamo taj ugovor koji imamo. Rekao sam vam kako rade okruženju, kakve su cijene. Ne želimo da se zbog nas, bilo komu i drugom, povećava cijena. To je vaša odluka. Imamo ugovor kakav imamo. Napravite skladu s ugovorom odluku. Mi ćemo vidjeti da li dajete cijenu, mi ćemo ili ćemo moći da ispoštujemo ili nećemo moći. Zbog nas ne želimo nikome drugome da se povećava cijena. Ako to nije interes Crne Gore, interes Elektroprivrede, Unipromu ne treba niko da poklanja ništa. A pitali ste me šta to znači, da ću vam neke podatke, šta to sve znači za 500 radnih mjesta. Nije samo 500 radnih mjesta. Reći vam šta je kombinat platio, šta je uradio, kakav je to uticaj na kompletnu crnogorsku privredu. Od 14. godine, pa zaključno sa prošlim mjesecom, za neto plate smo dali 29 miliona i 600 hiljada, 9 miliona i 400 poreza. Reći vam šta smo platili kompanijama državnim i budžetu. Uprava carina 59 miliona, PDV 96 miliona, uprava za vodu 400 hiljada, Montenegro bonus 59 miliona i 700, EPCG 128 miliona 336 hiljada, COCE 4 miliona 750, CGS 16 miliona, Monte Cargo 14 miliona, Luka Bar 15 miliona, ukupno preko 456 miliona. To je sve. Znači, ako treba da se izvozi energije umjesto da se troši u Crnoj Gori, znate šta je to za mene? To je za mene isto kao u drvnoj industriji kad neko izvozi balvane umjesto da pravi namještaj. I ne želimo da neko misli da se Uniprom bogati na račun cijene električne energije. 90% vremena od kad radi primarna proizvodnja koju Uniprom preuzeo u proizvodnju kombinata aluminijuma je u gubitku. Koja bi bila vaša prihvatljiva cijena? Da ostane ona koja je sada? Evo govorimo o tome. Ma znam, ali moramo malo da požurimo. Zato smo napravili dvije nove fabrike kako bi mogli da napravimo čitavi sistem rentabilni. I sadašnja nama cijena, kad je skočila cijena struje, skočila cijena aluminijuma, šta mislite da se desilo sa glinicom, koksom, smolom, gasom, sve je otišlo gore. Znači, uvijek je primarna proizvodnja aluminijuma na pragu rentabilnosti. Mi smo tek sad uspjeli da preskočimo. A 90% vremena unazad bili smo u minusu. I to treba tek sad da nadoknadimo. Jasno. Gospodine Vračar, iz Ministarstva ekonomskog razvoja su naveli da ne mogu da utiču na cijenu struje, kao i da je Elektroprivreda Crne Gore kompanija koja posluje po tržišnim uslovima i da ima pravo i slobodu da cijene svoje robe ugovara samostalno i pod uslovima koje cijeni održivim po kompaniju. Sada, da li će vlada i resorno ministarstvo pomoći u rješavanju ovog problema? Dokle ste na tom putu? Pa mi u principu sa naše strane za bilo koju vrstu pomoći mi se nismo obraćali, ali jesmo svakako nastojali da se i ministarstvo uključi u postavljanje ovog problema, posebno kad je u pitanju interes kapa sa državnog nivoa i njegove izvozne pozicije. Ja moram naglasiti da Elektroprivreda ima obavezu kao državna kompanija da snabdijeva, da kažemo, kupce posljednjeg izbora, da bude snabdjevač kupcima posljednjeg izbora i da snabdjeva kupce, ajde da kažemo, posebnog senzibiliteta. I druga obaveza Elektroprivrede Crne Gore je da da ponudu crnogorskom operaterima tržišta električne energije, a to je operator prenosnog sistema i operator distribucionog sistema. Mi smo po zakonu obavezni te tri stvari da radimo. Sve je ostalo tržišno definisano. Iz tih razloga, evo već juče je bila cijena u principu za 2022. godinu po kojoj smo mogli kupiti električnu energiju 150 eura na godišnjem nivou. Ona je već danas 260 eura. Mi smo ponudili jednu polaznu osnovu koliko bi mi mogli da izađemo u susret crnogorskoj privredi koju, ajde da kažemo, pripada kombinat aluminijuma kao karakterističan i značajan izvoznik za Crnu Goru. Ponudili smo neke elemente u kojima mi možemo danas da se orijentišemo i da svoju kompaniju ne dovedemo u poziciju koja je nezahvalna i ne dovedemo u poziciju da ne može da isporučuje i sigurno snabdijeva ostale potrošače električnom energijom kad je u pitanju privreda, a posebno ne građane koji nastojimo da sačuvamo i da na teret njihovo ne prenosimo bilo kakve obaveze iz dijela ostale privrede.
Sad, analitičari smatraju da se ovdje radi o vrsti pritiska na elektroprivredu Crne Gore i vladu u oči obnavljanja upravo pomenutog ugovora između elektroprivrede Crne Gore i Uniprom Kappa. Kako komentarišete ovo iz jednog i drugog pitanja? Istina, ja ću da kažem, postojeći ugovor je 45 eura po megavat satu. To je bila cijena električne energije kad je aluminijum bio 1400 dolara na LME berzi. Sad je aluminijum, mislim danas, nećete mi zamjeriti ako pogriješim, oko 2800 dolara na LME berzi, što bi odgovaralo cijeni od 95 eura po megavat satu. Znači, to kad kažemo, konvertujemo u neke stvari, ja smatram da električna energija u proizvodnji tone aluminijuma, ne znam tečan podatak, ali mislim da učestvuje nešto oko 35 do 40%. Kako vi komentarišete, gospodine Vlaović? Znači, ne možete gledati samo to, rekao sam, sve su ostali inputi skočili. Šta je bilo prošle godine? Prošle godine je bila vaša cijena 35. Marže, što niste prošle godine saglasili cijenu s nama? Niste htjeli da pričate o tome. Pominjali ste penale. A sad je znači cijena tolika kolika je, ali kako je skočila cijena aluminijuma, skočila je cijena struje, skočila je svih ostalih inputa. A kad smo sklapali ugovor, ja sam lično, jako vaš direktor kaže da nije istina, ja sam lično razgovarao sa vašim menadžmentom i tražio da se veže cijena aluminijuma za LME. Niste htjeli da čujete za to. Lično ja sam to insistirao. E sad kad je malo skočila cijena aluminijuma, sad biste vi vezali za aluminijum. Hajde da vežemo za aluminijum sve ostale. Da bude Uniprom na nuli, da ne gubi. Kakva je sudbina Kappa na kraju? Ja ću evo da kažem što se tiče toga. Elektroprivreda je potpuno otvorena za sve privredne subjekte. Posebno za privredne subjekte kao što je Kapp. Govorimo o Kappu. Opet hoću da kažem da je ovo trgovački ugovor sa Unipromom, a ne sa Uniprom Kappom. Znači, Uniprom je snabdjevač Uniprom Kappa kao proizvođača aluminijuma. Uniprom može na tržište izaći isto kao elektroprivreda. Oni imaju tu licencu. Znači, mi opet ponavljamo ovdje da mi nijesmo u mogućnosti u ovim okolnostima da se vežemo za bilo koju berzu, osim za berzu električne energije, ne isključujući mogućnost da u ugovorene odredbe uvedemo i jedan ponder koji će definisati i berzu aluminijuma i berzu električne energije. Znači, mi smo ponudili nešto što je u odnosu na jučerašnje cijene za narednu godinu, oko 120 eura sa 15% popusta u odnosu na berzanske cijene i 5% za gotovinsko i uredno plaćanje redovnih mjesečnih faktura, to je nešto oko 120 eura na mjesečnom nivou. To su neke polazne osnove sa kojih polazi elektroprivreda, a otvoreni smo za razgovore da se sjede, da vidimo šta god možemo da uradimo za cijelu crnogorsku privredu, a samim tim i za Uniprom Kapp, koga snabdijeva Uniprom s električnom energijom, mi smo potpuno otvoreni i raspoloženi, očekujući da će da nastupi stabilizacija na tržištu električne energije, koja će svakako doprinijeti elektroprivredi i nam. Mi nijesmo u ove godine u poziciji da sa sopstvenom proizvodnjom snabdijevamo ukupnu potrošnju u Crnoj Gori. Već smo jako uvozno zavisni. Ta uvozna zavisnost, ukoliko bi isporučivali kombinaciju aluminijuma po ovoj cijeni, mi bi sigurno bili u minusu preko 60 miliona eura na godišnjem nivou, govorim. Sa cijenom od 150 eura koja danas važi na berzi električne energije, a koja je po futuresima definisana za cijelu narednu godinu. Znači, malo ste pobrkali Kapp, Uniprom nema veze, nije to bitno, a bitno je da je Uniprom najbolji mogući potrošač. Ako gledate tržišno, mi smo posljednji kome vi treba da podižete cijenu. Ako gledate tržišno, prema EPC kao kompanija, nas treba zadržite, mogli bi čak i da pojeftinite cijenu u odnosu na ostale. Ako gleda tržišno, jer smo najbolji mogući potrošač, a plaćamo i onako plaćamo najskuplju cijenu. Ali sve su to odluke, mi ćemo doći da razgovaramo s vama, ali znate kako, zašto nismo došli sad? Dajete cijenu koja je tri puta veća, pišete nam krivične prijeve, mislim, dajete nam, raskidajte ugovor, znate šta ste napravili našim komercijalnim ugovorima, obaveštavate nas mjesec dana, dva prije, da raskidate snabdijevanje. Znači, to je haos da napravila. Po ugovoru postoji klauzula gdje mi oko zaključiti novi ugovor moramo do 31.12. i do 31.12. obavijestiti kupca o izmjenama itd. Znači, ovdje nije samo jasno elektroprivredi, već svim privrednim subjektima
da je nastao haos na berzi električne energije. Ali zašto uvoz? Da su cijene otišle 10 puta u odnosu na prošlu. Zašto uvoz? Zato što nemamo iz domaćih izvora. Zašto nemate? Pa vi ste nama rekli da imate 70 megavata. Da niste možda izvozili malo. Nismo rekli da ćemo da isporučimo. Ili možda zato što nije bilo. Nismo rekli da ćemo da isporučimo. Niste rekli tako. Dakle, to je posebna priča. Ne, rečeno nam je jasno i glasno. Iz domaćih izvora možemo da vam damo do 70 megavata. U međuvremenu su puštena dva nova izvora. Ugašena je i željezara. Zašto insistirate na uvozu? Imate dovoljne količine za kompletnu Crnu Goru iz domaćih izvora. Nema potrebe da se uvozi energije. Ako 2-3 mjeseca nije padala kiša, evo sad pada. Što ćemo sad raditi? Znate kako? Dva nova izvora, otvoraju se novi paneli. Ajde, vi ćete to, evo, bliži nam se kraj emisije, vi ćete to, siguran sam da će doći, nadamo se zapravo, do kompromisa, ali ja vas moram pitati još ovo. Proteklih dana bilo je natpis u štampi da će Elektroprivreda Crne Gore, navodno, da razmišlja o preuzimanju upravljanja fabrikom, čime bi garantovali plate zaposlenima u naredna 24 mjeseca, ukoliko bi na to pristao Uniprom. Želim da čujem vaš stav, a onda za kraj gospodina Dožića. Pa evo, ja ću da kažem da su to tipične špekulacije. Nikada Elektroprivreda nije izišla sa nekim stavom da bi preuzimala ili, ne znam, upravljala kapom ili tako dalje. Međutim, bila je jedna uporedna činjenica iz koje se možda proistekli ovakvi stavovi. Da smo mi rekli da na gubitku po osnovu jedne mjesečne fakture, a po osnovu razlike u cijenama koja je sad važi za Uniprom i cijena sa tržišta, mi bi mogli sa tom razlikom jednomjesečnom da isplatimo 500 radnika čija bi bruto zarada bila od 900 eura za 24 mjeseca. Možda je samo iz te uporedbe proistekao ovakav stav o kome Elektroprivreda nikad nije govorila i mislim da su to jedne, da kažemo, špekulacije koje nemaju pozadinu u našim stavovima. Hvala na odgovoru. Sad, gospodine Dožiću, stigao je odgovor iz KAP-a da je odgovoreno, ako se ne varamo, da nemate ništa protiv ako je ponuda dobra, te da razmišljate o kupovini Elektroprivrede Crne Gore. Naravno da nemamo ništa protiv, ali tržišnim uslovima niste tako razgovarali prošle godine, kada je bila cijena duplo niža. Šta su onda dešavali? Sad, kad malo nije padala kiša 2-3 mjeseca, kada je skočila cijena, šta će biti iduće godine? Šta će biti za 5 godina? Šta će biti kad Francuzi otvore 5 nuklearki? Kad mi otvorimo naše, sve što ste planirali, novih izbora, ko će da troši energiju? Tržište je, pa kako se snađe? Tržište je. Ja sam rekao, što se mene tiče izvoza energije, ja posmatram kao drvnu industriju kad se izvoze balvani, a ne se prvo napravi namještaj, pa se onda izvozi namještaj. I tako rade sve ostale zemlje. Nisu Francuzi, Njemci, Italijani, nisu oni ludi što kombinatima aluminijima svojim daju 3 do 4 puta jeftiniju energiju nego za sve ostale. I izvozimo te. A mi ćemo da izvozimo energiju, mi izvozimo balvani. Mi se nadamo da će doći do kompromisa, da neće biti, kao što je najavljeno, prestanak proizvodnje aluminijuma od 15. decembra zbog visokih cijena struje od 1. januara, da radnici na kraju neće, što je najvažnije, neće ispaštati, neće ostati bez posla. Ja bih još samo jednu stvar rekao, da nema utemeljenja gospodina Žodića stav da plaćaju najskuplju struju. Znači, svi potrošači, osim građani, plaćaju skuplju struju od Uniproma u Crnoj Gori. Svi. Čak i naša ćerka kompanija plaća 220 eura na mjesečnom nivou megavat sat električne energije iz uvoza, a kojoj smo obavezni da ponudimo gubitke da pokrije na distributivnoj mreži. Nadamo se da ćete postići kompromis i nastaviti sačuvati proizvodnju i radna mjesta. Hvala vam. Hvala Pratit ćemo vam dalje tok vaših razgovora ili tako.